Poštovani gledaoci, dobar dan. Redakcija Podgoričke hronike, dnevnih novina Dan, za vas je pripremila novu emisiju Podgoricom iz dana u dan, iz čijeg sadržaja izdvajamo. Zamjenik gradonačelnice Luka Rakčević kaže da su 3 ili 4 gradska preduzeća pred vratima stečaja zbog dugogodišnjeg zanemarivanja. Sistematizacija radnih mjesta u vodovodu pokazala prekomjeran broj zaposlenih u administraciji. Biće im ponuđeni premještaj ili otpremnine. Poljoprivrednici Pipera, Kuča, Lješanske Enahije smatraju da je premalo novca namijenjeno za proizvodnju hrane i ruralni razvoj. Kupovina mjesečne karte za parking ne garantuje da će stanari dobiti mjesto gdje će se parkirati. Zamjenik gradonačelnice Podgorice Luka Rakčević kazao je da su zbog dugogodišnjeg zanemarivanja u ovom trenutku 3 ili 4 gradska preduzeća pred vratima stečaja. Rakčević je to rekao na prezentaciji programa podsticajnih mjera podrške poljoprivredi i ruralnom razvoju za teritoriju glavnog grada za ovu godinu, obrazlažući zbog čega je za pomoć poljoprivrednicima opredijeljeno samo 276.000 eura. Nama je od 14 privrednih društava preduzeća kojima gazduje glavni grad makar pola bilo pred stečaj, a makar ih je 3 ili 4 i dan danas uvijek pred vratima stečaja zbog ogromnog broja zaposlenih, zbog ogromnog broja troškova, zbog svih drugih stvari koje smo zatekli, problema, tužbi i svega, o čemu ste vjerojatno imali prilike čitati iz medija. Vi kad vidite onu cifru budžeta pa vam se čini velika, ja vam mogu samo reći da mi preko 60 milijuna eura dajemo samo za plati zaposlenima u glavnom gradu. On je kazao da su zapošljavanja štancana unazad 30 godina. Zapošljavanjima koja su štancana za 30 godina, naša ideja je da ova godina bude teška, da bude reformska, da bude onako prilično nepopularna, da između ostalog jedan dio, nekoliko stotina tih ljudi pozdravimo, da svim tim ljudima što moramo po zakonu damo i neku vrstu otpremnine, da ih maknemo sa grbača i gradskih preduzeća i glavnog grada, da sljedeće godine možemo da uštedimo 20 ili 25 milijuna eura odnosno na prošlu godinu samo kad su te plate u pitanju, tako da sve su problemi koji su naslijeđeni, koje nismo mogli u 2 ili 3 mjeseca da riješimo. U preduzeću vodovodi kanalizacija 30 zaposlenih je višak. Pokazala je nova sistematizacija. Prekomjeran broj radnika, kako je za dan saopštio Aleksandar Nišavić, izvršni direktor preduzeća, je u ekonomskom i pravnom sektoru. Preduzeće trenutno broji 557 zaposlenih. Pripremljena je nova sistematizacija kojom je predviđeno redukovanje određenih radnih mjesta. Predviđeno je smanjenje broja zaposlenih u ovom trenutku, to je 30. Višak zaposlenih je najvećim dijelom zabilježen u ekonomskom i pravnom sektoru, odnosno u administraciji, dok je u tehničkom sektoru primijećen deficit radnika. Zaposlenima koji su višak će biti ponuđeno određeno radno mjesto u dijelu gdje je deficitaran kadar. Ukoliko ne bude postojala potreba za njihovim angažmanom, bit će im ponuđeni uslovi definisani granskim kolektivnim ugovorom i zakonom, rekao je Nišavić. Racionalizacija zaposlenih, kako je naveo Nišavić, neophodna je u cilju smanjenja troškova poslovanja i omogućavanja što efikasnijeg rada službi u okviru preduzeća. Tokom čitave nedjelje Služba za poljoprivredu i ruralni razvoj glavnog grada obišla je više naselja prezentujući lokalni agrobudžet, odnosno podsticajne mjere podrške poljoprivredi i ruralnom razvoju za što je predviđeno 276.000 eura. Reakcije poljoprivrednika bile su različite, a i brojne su primjedbe. Osnovna je da je ovo premalo novca za proizvodnju hrane i ruralni razvoj. Na početnoj prezentaciji VD rukovodioca Službe za poljoprivredu Boris Palević detaljno je objasnio podsticajne mjere i rekao da prvo moramo da vidimo koliko zemljišta imamo i sa čim raspolažemo. Moramo uraditi bazu podataka, a sve to vidjet ćemo u narednih par mjeseci sa Ministarstvom poljoprivrede. Potrudit ćemo se da na skupovima sa poljoprivrednicima delegiramo 2 ili 3 čovjeka da reagujemo odmah. Potrudit ćemo se da što prije uđemo u valorizaciju područja, da vidimo potencijale, šta možemo da kažemo glavnom gradu. Tu bazu podataka nisam zategao, ističe Spalević. Na pitanje dana koliko u Podgorici ima proizvođača i da li je taj broj u porastu ili padu, Boris Palević kaže da egzaktne podatke nema. Očekujem od ministarstva te podatke, jer bazu nisam zatekao kada sam preuzeo funkciju, kaže Spalević.
Dan je zanimalo i da li imaju službenika koji se bavi EU fondovima. Spalević je kazao da je sistematizacijom predviđeno nekoliko mjesta koji će se baviti tim dijelom. Nedostatak parking prostora jedan je od najvećih problema u gradu. To što će se zonirati već postojeći parking i što će stanari kupiti mjesečnu kartu ne znači da će ih uvijek čekati mjesto gdje će se parkirati. Osim u centru grada, gdje je ovaj problem najizraženiji, sa parkiranjem muku muče i stanari zgrada u dvorišnom dijelu ulice 13. jula, preko puta osnovnog suda. Nemaju gdje da se parkiraju, a pravo je umijeće uopšte doći do zgrade od nepropisno parkiranih vozila, najčešće pored ugostiteljskih objekata. Stanari zamjeraju službama glavnog grada što nesavjesne vozače češće ne sankcionišu, ali i što ne grade više parkinga. Sve pun. Aj sad, dođi ti zeta u mani, da se parkiraš u nasrce ste. Da. Čak kažu da ni kamion čistoće ne može da prođe od tamo gore parkiranih vozila. Jes. Imaš ih i nesavjesni, ustaviće bio. Baš ga briga. Mora li ovo parking servis da riješi, s obzirom da ljudi kupuju mjesečne karte? A kako će riješiti? Da imaju mjesto za parkiranje. A kako će da riješi, ja ne znam. Jer zgrade su, nekad je ovo bilo fino. Branje u pitanju. Kad je parkiranje u pitanju, ova situacija je alarmantna. Bez najave, bez upozorenja, sav slobodan parking je označen kao parking plaćenih. Vi se izvijesti ili... Imamo problema sa time. Moja kancelarija je tu u blizini, znači prije sam mogao da dođem da parkiram auto ispred, mi sad nemamo gdje da parkiramo. Iz parking servisa kažu da su na zahtjeve stanara stručne službe preduzeća i sekretarijata za saobraćaj obišli teren i predložili kupovinu mjesečne karte kao najbolje rješenje za stanare. U nastavku naše emisije možete čuti nove detalje oko razgraničenja Podgorice sa dvije susjedne opštine, o čemu će sve raspravljati Skupština glavnog grada 21. marta i na kojim tenderima i projektima radi glavni grad. Pravo prvenstva u razgraničenju Podgorice i dvije opštine dobile su Tuzi, potvrdio je za Dan Dragiša Janjušević, sekretar Ministarstva javne uprave. Da će se rad odbora za razgraničenje Podgorice i Zete nastaviti tek kada se utvrde konačne granice između opštine Tuzi i Podgorice, prvi su objavili iz odbora za spas Zete. Ova vijest je tokom nedjelje izazvala brojne polemike. Dragiša Janjušević kazao je da je obavijestio članove odbora iz Zete i glavnog grada da se proces razgraničenja mora zaustaviti, dok se Tuzi i glavni grad ne razgraniče i podijele imovinu u kompletu. To je negdje i logično, a tumačenje zakona o teritorijalnoj organizaciji dali su nam pravnici. Opština Tuzi je prva postala opština i ušla je u taj proces razgraničenja sa gradom još prije 6 godina. Sada bi bilo nelogično da prvo završi Zeta i onda da dođu u situaciju da se Zeta i Tuzi razgraničavaju, a Tuzi još nisu završili razgraničenje sa Podgoricom, rekao je Janjušević. Vlada pokazuje da nije profesionalno dorasla izlasku iz crne rupe u koju se decenijama nalazi, stavljajući kao prioritet u svim aktivnostima političke i interese pojedinaca, saopštili su iz odbora za spas Zete. Ako se sjećate izjave ministra Nika Đeljašaja od prije nekoliko dana, onda ste ujedno i pročitali obavještenje koje je danas potpisao državni sekretar Dragiša Janjušević. Sve što je Đeljašaj rekao, Dragiša Janjušević je sproveo u djelo kroz ovo obavještenje i tako faktički ugasio institucionalno svjetlo, koje je i do sad slabo davalo svjetlosti, kada je u pitanju Zeta, navode iz odbora. 17 puteva koji se graniče sa opštinama Zete i Tuzi ostaju u odluci o opštinskim i nekategorisanim putevima na teritoriji glavnog grada, sve dok se sa ovim lokalnim samoupravama ne završi proces razgraničenja. Ovom odlukom, kako je saopšteno na centralnoj javnoj raspravi, koja je jedino prisustvovao Dan, predviđeno je da lokalnih puteva ima 147, a nekategorisanih 190. Kako je saopštila Anita Radinović, savjetnik u sekretarijatu za saobraćaj, ukupno u novoj odluci je u odnosu na važeću isključeno 119 putnih pravaca.
Sekretarijat za saobraćaj počeo je postavljanje parking garaža za bicikla. Kako navode, u planu je postavljanje 7 parkinga. Parking garaže za bicikla bit će postavljene ulicama 4. jula, Vitnija Vorena, Ivana Vujoševića, Đoka Miraševića, Radosava Burića kod zgrade Entekst, kao i kod broja 292. Garaža je namijenjena za 10 bicikala, a vrijednost projekta je 32.490 eura, saopštili su iz sekretarijata. Rumunski pjesnik, romanopisac, filozof i novinar Mihai Eminescu dobit će do kraja godine spomenik u Podgorici. Predviđeno je skupštinskom odlukom o kojoj će se odbornici izjasniti na sjednici parlamenta grada 21. marta. Eminescu će dobiti spomen bistu. U odluci se navodi da ovo spomen obilježje podiže ambasada Republike Rumunije u saradnji sa glavnim gradom. Lokacija nije naznačena. Kultni stadion malih sportova ispod Gorice nema upotrebnu dozvolu jer nema priključke na infrastrukturu. Ovo je još jedan od naslijeđenih problema koji gradska vlast nastoji da prevaziđe. U rangu je vijesti da je distributivni centar nedavno upisan u katastar, a da krivog mosta nema u katastru. Postoje li imovinsko-pravni sporovi oko ulice gdje bi se uradio vodovodno-kanalizacioni priključak za stadion malih sportova, provjerit će Agencija za izgradnju i razvoj grada. Također, popisat će se i svi nedostaci na objektu koji postoje. Dogovoreno je na sastanku čelnika sportskih objekata sa predstavnicima Agencije za izgradnju i razvoj Podgorice, izvođačem koji je radio rekonstrukciju stadiona. Cilj je naći rješenje da objekat konačno dobije upotrebnu dozvolu. Stadion je prije 3 godine rekonstruisan za 520.000 eura, ali nikada nije dobio upotrebnu dozvolu jer između ostalog nije priključen na kanalizacionu i vodovodnu mrežu. Gradonačelnica Olivera Injac je pokrenula čitavu priču kako bi se sportskim objektima pomoglo da objekat stavimo u funkciju i valorizujemo ga, pa sam siguran da će problem koji postoji uskoro biti riješen, rekao je Aleksandar Vučković, vršilac dužnosti direktora sportskih objekata. Proljećni pazar bit će održan od 29. aprila do 15. maja 2024. godine na Trgu Nezavisnosti. Organizatori pazara, kako je predviđeno odlukom o kojoj će se 21. marta izjasniti odbornici, su Sekretarijat za kulturu i Turistička organizacija Podgorice. Sredstva za organizovanje proljećnog pazara obezbijeđena su budžetom glavnog grada. Javne službe grada učestvuju u organizaciji pazara. Gradonačelnica obrazuje komisiju za sprovođenje javnog poziva za davanje na korišćenje bez naknade montažnih objekata, odnosno kućica, a ko će ih dobiti odlučit će komisija, piše u odluci. Skupštinskom savjetu klub odbornika DPS-a dostavio je predlog da gradski bazen u sportskom centru Morača nosi ime Petra Porobića, crnogorskog vaterpolo trenera. U predlogu DPS-a je naznačeno da je Porobićeva karijera trajala 40 godina. Porobić je čovjek čije će ime i prezime biti ispisano zlatnim slovima u istoriji crnogorskog sporta. Naznačeno je u predlogu uz detaljnu biografiju. Za 2 mjeseca opština Zeta dobit će grb i zastavu, jer je upravo toliko vremena ostavljeno komisiji da pripremi idejna rješenja simbola. Skupština će se 21. marta izjasniti o komisiji za pripremu predloga simbola u kojoj su predloženi Ilija Kračković, predsjednik, a za članove Sanja Anđušić, Milorad Aligrudić, Dobrislav Vučković, Dragana Matanović, Snežana Kaluđerović, Luka Krstović, Duško Vuletić i Nikola Rajović. Agencija za izgradnju i razvoj Podgorice po 3. put je raspisala tender za izbor najpovoljnijeg ponuđača koji će graditi nastavak bulevara Pera Ćetkovića na starom aerodromu. U pitanju je prva faza za koju je izdvojeno 2 miliona eura, od čega za radove 1 652 892 eura. Radovi su, kako je ranije saopštio Dragan Senić, vršilac dužnosti direktora agencije, planirani od prodavnice Tehnomax do reciklažnog dvorišta i sportskih terena u blizini početka ulice Husinskih rudara u dužini od 710 metara.
Bilo je to sve što je u ovom pregledu vijesti za vas pripremila redakcija Podgoricom dnevnih novina Dan. Čitajte Dan i portal Dan. Doviđenja.